Ono što se dešava jeste da smo mi u prvo 2 meseca ove godine zabeležili deficit u prilivu sredstava u budžet. Taj deficit u prilivu sredstava u budžet je prevashodno nastao kao pad kod PDV-a. Ono što je, da kažemo, dobra okolnost, najviše je pao PDV na uvozne proizvode, kao posljedica činjenice da imamo drastični pad uvoz. Istina, pao je izvoz, ali nesrazmjerno više pao uvoz, tako da ta okolnost nam omogućava da imamo manji spoljnotrgovinski deficit i konsekventno time se stvaraju manji pritisci na praktično kurs, zato što se taj deficit sužava. Ovo je, nažalost, jedina pozitivna okolnost. Sve ostale okolnosti da su negativne markice radi po padu na strani našeg izvoza.